أخي يا مقيما شمالا جنوب تجوب الأخوة قلبي تجوب وتهتف بنحو دار الخلود فدرب الأخوة خير الدروب. أخي يا مقيما شمالا جنوب. Ovo audio izdanje pripremio je za vas studio Kevser. Svako živo biće će smrt okusiti. I samo na sudnjem danu dobit ćete u potpunosti plate vaše. I ko bude od vatre udaljen i u džennet uveden, ta je postigao što je želio, a život na ovom svijetu je samo varljivo naslađivanje. من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليل. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد فإن أصدق الكلام كلام الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد. باب قول الله تعالى يشركون ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون ولا يستطيعون لهم نصرا ولا أنفسهم ينصرون. Poglavlje kome autor nije dao poseban naslov, bar u ovom primjerku koji se nalazi ispred mene. Poglavlje riječi stvoritelja tebarake o teala, zar Allahu drugove pripisuju one koji ne mogu ništa stvoriti, a sami su stvoreni, ne mogu im pomoći, niti sami sebi mogu pomoći. Znači, u ome ajetu uzvišeni Allah kaže, zar da njemu smatraju ravnim one koji ne mogu ništa stvoriti, a sami su stvoreni. E jušrikune, da li mu širk čine, misli se na širku ibadetu. Da li mu čine širk u ibadetu. I ovo je teubih, pogrda i pokuda onih koji su obožavani mimo Allaha tebarake o teala i onih koji ih obožavaju. U prvom slučaju ako su oni zadovoljni time. Zato što onaj ko ne može stvoriti ne zaslužuje da bude šta? Obožavan. Jer je jedno od osnovnih svojstava rububije tada uzvišeni Allah stvara. Umrtvuje i oživljuje. I isto tako, druga njihova mahana jeste to što su sami stvoreni. Ne da ne mogu druge stvoriti, nego su sami su znači stvoreni. Niti mogu sebi koristiti, niti drugima kakvu korist pribaviti ili zaštitu i slično tome. Pa kako onda ljudi mogu da takva znači stvorenja čine bogovima koje obožavaju mimo stvoritelja tebarake oteana. I ovo ukazuje znači na ništavnost svega što se obožava mimo stvoritelja azeođel, taman to bili meleki, taman to bili poslanici, dobri ljudi i slično tome. Ovdje u ome ajetu uzvišeni Allah azeođel spominje 4 stvari zbog kojih ova stvorenja ne zaslužuju da budu obožavana. Prvo, ne mogu stvarati. Drugo, sami su stvoreni. Hel ete ale insani hinum mine dehr lem jekun še jem medzgura. Zar se čovjek ne sjeća vremena kada nije bio spomena vrijedan? Bilo je vrijeme kada nisi bio spomena vrijedan. Kako možeš biti božanstvo?
Niko te nije ni zašto pitao, dešavalo se na zemlji što se dešavalo i kako onda možeš kao takav biti, jeli, kao takav biti božanstvo. Treća stvar, ne mogu nikome pomoći od tih ljudi koji ih obožavaju, niti s druge strane mogu sami sebi pomoći. Ne da samo ne mogu drugima, ne mogu ni sebi samima. Pa 104 razloga, znači zbog kojih nikako ne mogu biti, jeli, obožavani. Otehadu min dunihi alihe, la jahlukune šejen vohum juhlekun, vola jemlikune li enfusim darren, vola nefan, vola jemlikune meuten, vola hajaten, vola nušura. I oni uzimaju mimo njega, mimo stvoritelja Tebarake Oteala, bogove, ništa ne stvaraju, a sami su stvoreni. La jahlukune šejen ništa, apsolutno. Pa nikoliko jedna mušica ne mogu je stvoriti. I kada je uzvišen Allah duš uzme, ne mogu je oživjeti. A da ne govorimo o nečemu što je veće, ovaj, i složenije građe od mušice. Niti posjeduju sebi kakvu štetu, niti korist, niti posjeduju, niti mogu život oduzeti, niti mogu život dati, niti mogu oživjeti. Ha. Pogledajte kako uzvišen je Allah, tebarake o teala, znači osuđuje sve one koji su obožavani mimo stvoritelja tebarake o teala i spominje njihove manjkavosti. Ne može život nikome dati, ne može život nikome uzeti, ne može nikoga proživjeti, pa na osnovu čega onda da bude obožavan. Kul la emliku li nefsi nefan wala darran illa ma ša Allah. Walau kuntu a'lamu al-gajb, lestekthartu min al-khayr, wama meseni su. Uzvišeni Allah kaže, reci o Muhammede, ja sebi ne posjedujem nikakvu korisni štetu osim onoga što Allah hoće, a da znam gajb, ja bih stekao mnogo dobro. Da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem znao gajb, ne bi mu se desilo ono što mu se desilo na danu Uhuda, vidjet ćemo šta mu se desilo. Ne bi mu se to desilo. Nego bi znao, znači mogao donijeti odluke po pitanju određenih stvari, znači da izbjegne ono što mu se, sallallahu alejhi ve sellem, desilo. Oma meseni je su i ne bi me nikakvo zlo zateklo. In ene illa nezirum obešir lekao mi minun. Ja sam samo onaj koji radosne vijesti donosi i koji opominje narod koji vjeruje. Kul inni la emliku lakum darren wala rašeda. Reci, ja vama ne mogu ništim naštetiti, niti vam mogu kakvu korist pribaviti. Kul inni la yujirani min Allahi ahadun walan ajida min dunihi multahada. Reci, opet kaže uzvišeni Allah poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, mene niko od Allahove kazne ne može u zaštitu uzeti, u njemu mogu, jeli, utočište naći. Pa su ovi ajeti jasan dokaz da je sve što se obožava mimo stvoritelja, te barake o teala, da je to ništavno i da ne zaslužuje da bude obožavano. I svako ko obožava nekoga drugog mimo stvoritelja za ođele, znajući njegove mahane, znači je sigurno onaj koji nije svoj razum, znači, koristio. A isto tako i ne znajući, jer se jedino uzvišeni Allah za ođele može obožavati. Pa ako je poslanik taj koji se obožava, kao što je Isa, alejhisselam, obožavaju ga pojedini ljudi, poput kršćanja, njemu je uzvišeni Allah naredio da mu bude pokoran i da mu bude muhlis, da mu bude iskren u svojim ibadetima. Jel' tako? Pa ga je time počastio. Pa kako može onaj koji obožava biti obožavan? On sam obožava nekoga. Kojim pravom onda da bude obožavan? وَلَا تَدْعُ مَا اللَّهِ إِلَهًا آخَرًا. I nemoj pored Allaha drugog Boga moliti. La ilaha illa huve, kullu šein halikun illa vajhe, lehu l'hukmu, wa ilaihi turja'un. Nemoj obožavati nikoga mimo Allaha, sve će biti uništeno osim lica njegovog plemenitog, njemu sud pripada i njemu ćete se svi vratiti. Innil hukmu illa lillah, amara an la ta'budu illa iya. Sud pripada Allahu, nema Boga, sud pripada Allahu i naredba. Znači uzvišeni Allah je taj koji naređuje i koji zabranjuje i naredio je da se obožava samo On. Inil hukmu illa lillah. Amara an la ta'budu illa iya. Sud pripada Allahu, On je naredio da se samo On obožava. Pa je naredio svojim robovima od poslanika i od bogobojaznih i dobrih
da mu budu iskreni u ibadetu i da mu druga ne pripisuju. I to je vjera kojom je uzvišeni Allah poslao svoje poslanike. I zbog toga je objavio knjige. Znači da se prestane sa širkom na zemlji. Da se samo uzvišeni Allah tebarek tala obožava. To je osnovna misija poslanika. A sve mimo toga dolazi kao rezultat tog monoteizma. Jer ko obožava iskreno stvoritelja tebarek tala, nemoguće je da nakon toga učini seždu nekome drugom ili da digne svoje ruke i da dovi nekoga drugog i slično, tome. Kako došlo kod Buhari u Sahihu, od Isu Ebu Hurere, kada je Džibril a.s. upitao poslanika salasana šta je islam, rekao je da obožavaš Allaha iskreno, da mu širk ne činiš i da obavljaš namaz i da daješ zekijat i da postiš namaz. Pa je znači spomenuo na prvom mjestu, je li osnov, temelj, a to je da se širk ne čini, a nakon toga da se praktični, je li dio, obavlja. Kaže uzvišeni Allah te barake o ta'ala, وَالَّذِينَ تَدْعُونَ مِنْ دُونِهِ لَا يَمْلِكُونَ مِنْ قِتْمِيرِ. A one koji molite mimo Allaha, oni ne posjeduju nikoliko kitmir, a to je opna na košpici od datule. Čak ni to znači ne posjeduju. In tad'uhum la yasma'u du'a'akum wa law sami'u mastajabu lakum. Wa law sami'u mastajabu lakum. Oni ne čuju vašu dovu, a da je čuju ne bi vam se mogli odazvati. O jeumel qiyamati yakfuruna bi shirkikum, a na sudnjem danu oni će poricati da ste ih njemu ravnim smatrali, ona ju ne bio kemisto habir, a nećete obavijestiti, niko obavijestiti kao onaj koji sve zna. Pa je ovdje uzvišeni Allah te barake od tala obavijestio o stanju svih onih koji bivaju moljeni, kojima se čini znači dova ili upućuje dova ili ibadet mimo stvoritelja te barake od tala, od meleka i od poslanika i od kipova, da oni ne mogu i nisu u stanju, bilo kome, ja uputio tu dovu poslaniku, ja uputio kipu. S te strane nikakve razlike nema. Ne može ti on to priuštiti, to što tražiš. I znamo o čemu govorimo, o kojoj vrsti. Znači, kazali smo i napravili smo razliku šta smijemo tražiti od čovjeka, a šta ne smijemo. Kada je riječ onome što ne smijemo tražiti, to je svejedno uputili to živom ili mrtvom biću, nema razlike, jer on to ne može čovjeku priuštiti. Jer nema pri sebi, nema mulk, nema vlasti. Nema, ne čuje tvoju dovu. I da čuje, ne može ti odgovoriti. Pa ko ima ova svojstva krnjava, ne zaslužuje da bude šta? Obožavan, je li tako? Naprimjer, da kažemo da uzvišeni Allah može udovoljiti dovi, ali ne čuje sve što tražiš. Nešto čuje, nešto ne čuje. To je znači dova koja je krnjava i ne može biti znači tako i dovoljeno. A šta onda kada neko od robova ništa, nema ni vlasti nikakve, niti čuje išta što mu kao mrtvom kada se obraćaš, niti ti može znači udovoljiti, niti ti se može odazvati, a na sudnjem danu će poricati to. Za razliku od stvoritelja tebareke ve teala koji jedini zaslužuje da bude obožavan i čuje i može ti se odazvati u svakom momentu tebareke ve teala. In tad'uhum la yasma'u du'a'akum, ako ih pozovete, oni vas ne čuju. Ovdje se postavlja pitanje, da li mrtvi čuju dovu ili čuju obraćanje živih njima? Jer mrtvi, ovdje kojima se, mrtav čovjek, kada neko dođe do njegovog kabora i traži nešto od njega, da li ga čuje i da li mu može udovoljiti toj dovi? Ne može. Jer to nije... Znači, ta dova je upućena na pogrešnu adresu. Ima hadis od poslanika, s.a.v. koga bilježi Ibn Abdel Berr, u svom dijelu Temhid, on ga je zabilježio. Kaže u njemu da je rekao poslanik, s.a.v. kada čovjek prođe pored kabura muslimana i poselami ga, a ovaj ga znao na dunjaluku, da prepozna ga i da mu odgovori na selam. Taj hadis postoji u toj formi, Ibn Abdel Berr kaže da je on sahih. I po njemu su radili mnogi islamski učenjaci, odnosno prihvatili su njegovo značenje, poput Abdul Haka ili Špilija, i poput imama Kurtubi u svom dijelu Mufhimu, komentaru muslimovog sahiha, i poput šeha islama Ibn Taymije u svojim fetvama, i poput imama El Raqija u svojim opaskama na Ihya ul-Din, koji se zove El Mugni al-Hamdul Asfar. I to je rekao isto tako Zebidi u svome komentaru na Ihya ul-Din. I to je rekao El Azim al-Abadi u Aunul Ma'budu, i to je isto tako rekao Šaukjani u svom dijelu Nejlovu Taru. I drugi učenjaci koji su spominjali ovu tematiku, znači govorili su da ovaj hadis može proći i da ima znači vjerodostojan lanac prenosilaca.
U svakom slučaju, ovaj hadis i kada bi bio potvrđen, kao hadis recimo kada se mejit ukopa, pa čuje zveket na nula ljudi koji odlaze sa kabora. Ako se potvrdi da mejit čuje nešto, onda se smije potvrditi samo u tim momentima za koje postoji dokaz. Poput recimo selama, ovaj hadis ulema ga je ocijenila vjerodostojnim. Iako u njegovom lancu ima slabih ravija ili nepoznati, čija biografija nije poznata. No, međutim, kažu vjerojatno dok je Ibn Abdelberga ocijenio vjerodostojnim, a prenosi to u svoga šeha da zna njegovo stanje. Uglavnom, bitno je, ako se potvrdi, znači, onda se potvrđuje samo u tim momentima. Pa kažemo, osoba kada se spusti u kabur, čuje zveket papuča ljudi koji napustaju mezare i odlaze. A ne čuje hođu kada mu kaže, reci la ilaha illallah. Kada mu telkin čini, ne čuje ga. Jer se telkin čini prije smrti. A za poslije smrti, šta je osnova kod mrtvaca? Da čuje ili da ne čuje? Ne? Da čuje. Osnova da ne čuje. Mrtav ne čuje. Dođi kada ti preseli komšija, dođi klimni ga. Pitaj ga komšo, kako si? Ne možete odgovoriti. Ne čujete. Jer to je, znači, drugo. Sada kada bi rekao Allahov poslaniče, molim te, izliječi mi dijete, ne čujete Allahov poslanik. Kada došao pored kabura, rekao Allahov poslaniče, izliječi mi dijete, ne čujete poslanik, sallallahu alaihi wa sallam. Ako je došlo, ako imamo, znači, dok, onda imamo dokaz za određenu stvar. Pa kažemo, to je došlo da čuje zveket na nula. Možda njemu, kao njemu, da se zna da su ga ljudi napustili, da je ostao u kaburu sa svojim djelima, da više nema, nego su ovi otišli kući odmah i počeli se svađati prije što su stigli kući sa mezara, oko nasljedstva i tako dalje. Pa čovjek ostaje sam. Ili ovdje sela misli, ako postoji argument, kažemo, čuje. U protivnom je osnova da mejit šta? Ne čuje. U protivnom smo napravili mejite da su, kao ljudi, može doći se razgovara sa mejitom i priobavještavati ono što se dešava. To ne bi sigurno bilo ispravno. I šehr Islam Ibn Kajim u svom dijelu Ruh navodi brojne predaje od Selefa u ovome pogledu. I to isto tako spomnio Ibn Abi Dunja u svom dijelu Kubur i drugi koji su napravili imame Sujuti, ovaj koji su u svom dijelu Šerh Sudur, koji su napravili posebno ili poglavlja vezano za ovu tematiku i spominju brojne predaje od Selefa kada je u pitanju jeli, to da mrtvi jeli, čuju selam koji se nazove. Neki kažu da je to samo petkom ili uč petkano, međutim to nema nikakve osnove, nego su argumenti koji su došli po tome pitanju su jeli kao ovaj hadis je opće prirode. Ovdje se kaže in tad'uhum la yasma'u du'a'akum. Ako ih pozovete, oni neće čuti vašu dovu. Zato što taj koga zoveš ili je mrtav ili je odsutan. Jel u redu? Ako je mrtav, svakako. Ako je odsutan, opet ne čuje. I on je zaposlen sam sa sobom. On je zaposlen sa ibadetom Allahu, ako je iskreni rob. A ako nije, opet ne čuje ili je daleko, ne vidite i ne možete, znači, ni u kom pogledu, jeli, udovoljiti. Meleka doviš, džibila doviš, a melek i dan i noć, ili je na seždi, ili je na ruku, Allahu zaži. Ti njega doviš i moliš. A on je sam, jeli, u ibadetu Allahu, te barake, o te ala. U jevme l'kijameti je kfurune bi širkikum. A na sudnjem danu oni će poreći vaš širk koga ste činili. Na što nam ovaj dio ajeta ukazuje? Ko će mi kazati? To je svakako. Ima nešto još više od toga. U jevme l'kijameti je kfurune bi širkikum. A na sudnjem danu oni će poreći širk koji su ovi činili. Oni nisu za ko vidi da oni će se odreći. Zna da petkom ovaj na kraju sedmice da treba stvarno i sada se odmori, jel tako? Oni znaju da čine širk, ali su nemarni. Ovdje je dokaz, braćo moja, da je dova nekom mimo Allaha širk. Jer on kaže, in teda'uhum, kada im uputite dovu, oni vas ne čuju, a na sudnjem danu će poreći vaš širk. Pa šta je onda dova? Šta je taj širk koji je spomenut? Dova. Da ne bi neko rekao, ja hej širke, kada ja padem na seždu, i kažem ti si moj gospodar, ali kada kažem Allahu poslaniče, izlečim dijete Allahu poslaniče, opskrbi me Allahu poslaniče, to nije širk. Ili preko poslanika, sa osrame me doviš, uzmeš ga kao posrednika. Ne, ovdje znači, došlo je znači jasno da je dova nekom mimo stvoritelja za uđel da je to širk. I da to nije, nijekom slučaju, je li dozvoljeno. Otehadu min duni Allahi alihe li yekunu lehum izza. Otehadu min duni Allahi alihe li yekunu lehum izza. I oni mimo Allaha uzmeju bogove da im budu ponos. Kella, nikako. Se yekfurune bi ibadetihim u yekunune alihim didda. Oni će, kaže,
oni će učiniti kufr u njihovi bade, znači pored čega na sudnjem danu, i bit će protiv njih, bit će im neprijatelji. Ulaju ne bi uke mislu habir, a nećete obavijestiti kao onaj koji zna. Misli se ovdje na stvoritelja Tebara, kako kaže Katade i kako kažu drugi. Pa je razuman čovjek koji uzme ove ajete i ne dozvoljava da uprlja svoje vjerovanje i svoj teohid, znači sa nečim od širkijata. Jer ljudi često upadaju u širk, a ne znaju, nesvjesno. Ne zna, upade u širk. A neko zna svjesno i pored toga, jeli, upada. Kaže dalje autor, i došlo je u sahihu, misli se ovdje na dva sahiha, jel, na Buhari i na Muslimu sahih, iako on spomenuo jedan od njih, od Enesa ibn Malika, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao na dan Uhuda, ili kaže na dan Uhuda ozlijeđena ili ranjena glava poslanika sallallahu alejhi ve selleme i njegov sjekutić je slomljen. Pa je rekao, kefe juflehu kaumun šeđu nebijehum. Pa je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kako će uspjeti narod koji je ozlijedio svoga poslanika. Potom je uzvišeni Allah objavio, lejse leke minel emri šeji. Rekao je, te barake otala, ništa ne zavisi od tebe. Ništa ne zavisi od tebe, o Allahu poslaniče. Slomljen je, znači, sjekutić poslanika, sallallahu alaihi wasallame, na dan Uhuda i ranjen je, pa je tekla krv iz njegovog lice, a on je brisao krv i govorio kako će uspjeti narod koji je prolio krv svoga poslanika, a on ih poziva Allah. Pa je uzvišeni Allah objavio, lejse leke minel emri šeji. Ništa od tebe, Muhammede, nemaš ti ništa s otim. Spominje Ibn Hišam u svojoj siri od Ebu Sejd el-Hudrija da je Utbe ibn Abi Waqqas, da je on slomio sjekutić poslanika sallallahu alejhi ve sellem u donjoj vilici i znači ranio ga, ozlijedio mu, znači gornju usnu. Pa je govorio Sad ibn Abi Waqqas, njegov brat, kaže, nikada nisam bio brižniji u životu i nastojao više da ubijem čovjeka što svoga brata Utbu. Nakon što sam vidio šta je uradio poslaniku, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Pa je došao Malik ibn Sinan, pa je sisao tu krv, pa je govorio poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, lente me seken nar, nećete dotaći vatra. U ome događaju je dokaz da su poslanici prolazili, znači, kroz razna iskušenja, da bi dobili veliku nagradu i da svi ljudi koji dolaze nakon njih, da se ugledaju na njih. Ako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kao najbolji čovjek prolazio kroz takva iskušenja, onda sigurno svako ko slijedi taj put mora šta? Naići na iskušenja koja liče tim iskušenjima s jednog ili drugog aspekta. I zašto je poslanik sallallahu alejhi ve sellem objavljena sura Jusuf u Mekki? Priča jedna koja se desila sura Jusuf. To bi možda po našim pogledima nekakvim ili vizijama trebalo biti objavljeno u Medini. Priča lijepa da se sluša kako Jusuf alejhi selam uz kahvu, onako kad piješ da je slušaš. Kao što mi danas slušamo te kuranske priče uz kahvu i prolazi je pored nas, nikakve pouke iz ne uzmamo. Nego je rečeno u Mekki dolazi ta sura i kaže se poslaniku, sam kao da mu se želi kazati, Allahu poslaniče pogledaj, ti jesi u mukama i tvoji ashabi, ali pogledaj svoga pretka Jusuf alejhi selam, kako je bio i gdje je završio i kako je istrajao i kako je saburli bio, o Allahu poslaniče ne očekuj da ćeš ti bolje proći. Pa je ta sura došla njemu kao podstrek i poticaj, znači da istraje na pravom putu i da se, znači da ne posustaje. Kaže Kadija i Jaub, poslanici su bili iskušavani u svojim tijelima i bilo im je nanošena razne vrste nepravde, da ne bi slučajno neko počeo ih obožavati, kao što su ljudi počeli obožavati pojedine poslanike, da ne bi pretjerali u tome, jer kada vidje poslanika da je ozlijeđen, da krv curi, da ga je neko napao, da ne može sam sebe obraniti i ne može sebe u zaštitu stati, onda kažu ovo nije šta. Bog. Jer kada vidje od poslanika, naš poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, kako spominje Imam Nevevi, imao 1200 muđiza. Što mislite kada sahabi vide? Kada vide havarijini, Isa alejhiselam doživljava mrtve. Šta će početi? Obožavati ga. No međutim, kada vidi iskušenje u koje upada, kazat će tačno, ima stvoritelj koji mu je dao te muđize da dokaže svoje poslanstvo, ali s druge strane on nema ništa zaista božansko, jer on je iskušan i vidimo da je u kušnjama o kakvim smo mi. Pa ga je poslanik sasvim udaran kao što su bili drugi ashabi, kada je bio gladan kao što su bili drugi ashabi, kada je bio u strahu kao što su bili drugi ashabi, onda kažu jeste, Muhammed je čovjek kao i mi. Ma Muhammedun ila rasulun kad halet min kablihi rusul.
فإن مات أو قتل انقلبتم على عقابكم. محمد je samo poslanik i prije su njega poslali, bili poslanici. Ako umre, hoćete li se vi svojim, ili bude ubijen, hoćete li se svojim starim stopama vratiti. Pa su, znači, zbog toga, a to je put, znači, da se spriječi golu ili pretjerivanje, znači, kada je u pitanju ljubav, kada je u pitanju ljubav nekog od poslanika. Na dan Uhuda, Uhud, to je poznato brdo, u blizini Medine, jeli, na kome se desila, ili kod koga se desila poznata bitka, jeli u Ševalu 3. hidžreske godine, gdje su muslimani tu bitku izgubili prividno ili stvarno, zbog, znači, određenih propusta koje su činili strelci koje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ostavio, znači, na brdu. Znači, to brdo je u blizini Medine, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Uhudun džebelun juhibbuna wa nuhibbu. Uhud je brdo koje nas voli i mi njega volimo. I svaki vjernik je dužan da voli Uhud. Taman da ga nikad ne vidio svojim očima, dužan je da voli brdo Uhud, zato što ga je volio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I mi zato volimo zato Medinu, zato što je volio poslanik Medinu, El Munevvoru, jel? Kaže se Medina El Munevvora, iako to da se kaže El Munevvora nije ispravno. Nema to osnove, to Selef nije govorio El Medinetu El Munevvora. Ne kaže Medinetu Rasulullah s.a.v. grad Allahovog poslanika, jer svaki grad u koji je ušao u Islam, on je Munevvor. To znači šta? Osvjetljen od nur, Munevvor, osvjetljen, jel? Pa svaki grad u kome je Islam i u kome su muslimani, gdje se paze na Allahove granice, grad svjetla, pa tako i Mekka i Medina. I zato volimo, i zato nam je draža, nam je Mekka od Medine. Jer kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, Mekka, kaže, ti si najdraže mjesto Allahu, da me moj narod nije istirao iz tebe, nikada ne bih izašao. Pa ispravno, mišljenje džumhura uleme suprotno malikijskim učenjacima. Šafijski pravnici kažu da je bolja Mekka od Medine i to je stav džumhura. Dokažu malikije da je Medina bolja. Postoje, znači, dokazi s jedne i s druge strane, ali kada se sve sabere i sagleda, ispravno je da je Mekka draža, da je Mekka bolja od, da je Mekka bolja od Medine. Jer postoje, znači, jasni argumenti koji ukazuju na tu činjenicu. Hadisom kome se kaže da je poslanik sallallahu rekao, Allahu, ti si me izveo iz tebi najdržeg mjesta, pa me uvedi u meni najdrže mjesto, nije hadis. Vjerodostojno nije, on je batil, hadis nije isprav. Kefe juflihu kaumun šeđu nebijehum. Kako će uspjeti narod koji je ozlijedio svoga poslanika? A u predaji kod muslima kaže se slomili su mu, kome su slomili sjekutić i ozlijedili njegovo lice. Pa je uzvišeni Allah objavio, ništa ne zavisi od tebe. Lejse leke minel emri šejun. Kaže Ibn Atije u svome dijelu El Muharrarul Wajiz, to je tefsir veliki od Ibn Atije, kaže ovdje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kao da je izgubio nadu da će Kurejš uspjeti. Da će Kurejš je šta? Uspjeti. Znači oni nema od njega, srca su im zapečaćena. Pa uzvišeni Allah rekao, ništa od tebe ne ovisi. Tvoje je da pozivaš i da se strpiš na tome putu. A to kome će uzvišeni Allah oprostiti i kome će dati, znači, priliku da se pokaje i da istraje na imanu pa da mu oprosti, to je Allahu azzawajal volja. Nemaš ti s otim Allahu poslaniče ništa. Lejse leke minel emri šej. Znači, ti nastavi sa svojom misijom, a uzvišeni Allah azzawajal će oprostiti, znači, kome želi od tih ljudi. Oprostit će im. Lejse leke minel emri šej. Nemaš, ništa ne ovisi od tebe. On će oprostiti kome želi, u smislu, jeli, da će ljudi se pokajati, pa će biti islam, pa će istrajati na istini. Allahu ta'ala. Amin. Budući da ume poglavlje autor spominio i drugi argumente, to mi se dotiče ovom argumentu. Studio Kevser pripremio je za vas širok izbor audio i video izdanja islamskog sadržaja. Potrebne informacije možete dobiti na kontakt adresi Kellergasse 12 4020 Linz, Austrija. Ili na web portalu www.kevser-linz.com. An khuyul tasbiq albarqa rab alhadithina hadithina ayatuha as-sahra qul qul khabbirina.